godina je 1618. Stalna vjerska trvenja u Europi kulminirala su bacanjem praškog nadbiskupa kroz prozor. Bio je to znak za oružani ustanak snaga protestantske unije protiv katoličke lige, čiji su glavni predstavnici bili Habsburzi. Započeo je 30-godišnji rat. Šireći se po cijeloj Europi, rat je ubrzo dotaknuo i Hrvatsku. Nadaleko poznati kao laki konjanici, Hrvati su spremni za odlazak na daleke bojišnice. Već je tada bio stari običaj da žena muškarcu zaveže maramu oko vrata u znak vjernosti kao zalog ratne sreće. Boreći se žestoko i ustrajno, hrvatska konjica postala je ozloglašena među protivnicima. Europom se proširio tihi žamor, čuvajte se vojnika s dugim maramama. 1636. Hrvati dolaze do Pariza. Oduševljeni Parižani dočekuju ih kao heroje. Ali što je ovo? Što to ovi prekaljeni ratnici nose oko vrata? Kroat, kravat. Hrvatski ukras osvojio je cijeli svijet. Non, la cravate pour moi fait partie de mon vêtement journalier. Je me sens déshabillé si je n'ai pas une cravate. Well, the tie is an essential part of the gentleman's wardrobe and has been now for over 100 years. Kod muške odjeće većinom je sve ostalo i prigušeno na ovaj način, a kravata je ona koja živo govori. Something you may not have known about Croatia. During the 17th century, the French Empire's cavalry was made up almost exclusively of Croatian soldiers. They were recognizable by the special sashes that they wore around their necks. Well, eventually, those sashes became a fashionable item in Paris, of course, first, and the French called it a cravat, after the Croats. We know it as the tie. Posvuda je viđate svakoga dana. Ona je najvažniji ukras muškoga lika i odijela. Zanimljiva je modi, sociologiji, psihologiji i umjetnosti. Njome se može istaknuti osobnost, ali i pripadnost određenoj društvenoj skupini. Njezino nenošenje može biti znak kulturnog ili političkog stajališta. Naposljetku, ona je i najuočljivija odjevna oznaka zapadnog čovjeka. Sve to i još mnogo više, njezino je visočanstvo kravata. Est très importante parce que la cravate est un objet que l'on change pratiquement à travers la chemise et le costume. Donc la cravate a une très grande importance. Iako danas većina muškaraca koji ne nose kravatu svoj izbor opravdavaju fizičkom nelagodom kojim stvara stisnuti ovratnik, sve do 60. godina ovoga stoljeća takva je komocija bila nedopustiva i krajnje ekscesna. Naime, sve do tada kravata se u urbanim sredinama smatrala neizostavnim dijelom muške garderobe, gotovo poput hlača ili cipela. Da bi se shvatilo kako je kravata od odjevnog ukrasa postala glavnim simbolom građanske uljuđenosti, potrebno se vratiti na ishodište njezina nastanka u vrijeme kada su hrvatski konjanici, prolazeći kroz Pariz, izazvali pozornost svojim lijepo zavezanim ukrasnim maramama. Vers 1630, par là, qui aurait lancé la mode de la cravate comme un foulard noué autour du cou. Il faut bien comprendre qu'entre cette apparition de ce foulard croate et d'autres choses qui pouvaient ressembler à des cravates dans l'histoire, il y a plus de 15 ou 17 siècles, puisque entre l'Antiquité romaine où les légionnaires romains portaient aussi un foulard autour du cou. En même temps, les Chinois aussi portaient un foulard autour du cou. Entre ces Romains, ces Chinois et ces Croates, personne ne portait de foulard ou de quelque chose qui ressemblait à une cravate. Donc, ces Croates, avec leur foulard, ont véritablement déclenché quelque chose au XVIIe siècle, pendant la guerre de 30 ans. Mmh.
za razliku od kineskog šala i rimskog fokalea, koji su služili praktično kao zaštita od hladnoće, hrvatski su vojnici svoje marame predstavili prije svega kao ukras ili modni dodatak, a time je kravata dobila svoj suvremeni smisao i značenje. Je pense qu'elle s'est répandue par les aristocraties. C'est pas que ces aristocraties européennes du 17e siècle étaient très internationales. Il y avait beaucoup de liens entre eux et cette aristocratie a suivi la mode française. Prihvativši u progonstvu novu francusku modu, kralj Charles II. Je nakon povratka u Englesku potaknuo daljnje širenje kravate. Sljedećih godina prešla je i u američke kolonije, te je u cijelom zapadnom svijetu postala obvezatni plemički, a poslije i građanski ukras. Cette forme-là, comme ça, droite, longue, apparaît à la fin du 19e siècle, en même temps que commence à s'épanouir une société industrielle et une société de services avec beaucoup d'employés qui ont besoin d'avoir une cravate pratique, qui ne se défait pas, qui reste toute la journée en place et en même temps qui soit facile à nouer. Tijekom cijele prve polovice 20. stoljeća, kravata doživljava svoj povijesni trijumf. Iako kravata djeluje kao samosvojan ukras, njezina je modna veza s odijelom složenija nego što se čini na prvi pogled. Naime, posljednjih stotinja godina, moda kravate mijenjala se usporedno s modom kroja kaputića. Obrazac je uglavnom jednostavan i vizualno logičan. Što je kopčanje kaputića niže, to je kravata uža, ili se dezen proteže njezinom cijelom dužinom. A za odjela s višim kopčanjem, kakva se najčešće nose posljednjih godina, vrijedi obrnuto pravilo. Visoko kopčanje na odjelu ostavlja vrlo malo prostora kravati da se ona sama vidi. Tako da takav stil zahtjeva da budu nešto izrazitije, jasnije boje sa manjim uzorkom. Jer da je uzorak veliki na takvoj kravati, on bi bio odsječen. Dobro zavezana kravata prvi je ozbiljan korak u životu. Legendarna je izreka Oscara Wilda. Honoré de Balzac je pak napisao cijelu studiju o vezivanju čvorova na kravati. Zapravo, način vezivanja je, već od samog prepoznavanja hrvatske kravate u Parizu 17. stoljeća, bio jednako važan kao i sama kravata. Dijelovi tkanine su se posebno pažljivo čvorovali, vezivali i kao takvi su doveli do raznovrsnih novih oblika. To je ono što je zapravo zaposlilo Parižane. Voilà, je mets la cravate croate. Potamak. Voilà, voyez-vous, ma cravate est un geste de l'homme, facile, sans miroir. C'est un geste habituel de l'homme. Voilà comment on met la cravate, sans se regarder dans un miroir. Voilà, la cravate est toujours mise d'une manière automatique. C'est un geste automatique de l'homme, la cravate. Il n'a même pas besoin de se regarder dans un miroir. La cravate, elle est mise et elle est très belle, voilà. Najsnažniji poticaj svjetskom širenju istine da je Hrvatska domovina kravate napravila je modna tvrtka Croata sa svojim kravatama. Spajajući na jedinstven način činjenicu da je kravata potekla od Hrvata s dizajnerskim rješenjima svojih proizvoda i visokom kakvoćom njihove izrade, tvrtka Croata postigla je u samo nekoliko godina prepoznatljivost svjetskih razmjera. Naši su preci još u srednjem vijeku cijenili dobru kapljicu dalmatinskog vina i uljepšavali se kravatama, hrvatskim izumom. I sam evo imam hrvatsku kravatu.
Naše kravate su do sada nosili potvrđeno Clinton, Dole, mene, Christopher, Perry, a i mnogi drugi poznati, posebno biznismeni, glumci. Ideja da se kravatu predstavi svijetu kao autohtoni hrvatski izum i dizajn rodila se još 70-ih, ali je čekala na svoje ostvarenje gotovo 20 godina. Komunistički sistem nije do 89. uopće omogućavao privatnu inicijativu, a druga stvar, tražilo se da se ide neka strateška istraživanja koje su u podlozi ovog projekta. Samo poduzeće, dakle, starta 89. 90. na prilazu i od početka sa jasnim ciljem da se cijelom svijetu ponovno, na nov način, obnovljeno sveže kravate. U najboljoj maniri onoga što se dogodilo epohalno da je kad je prepoznata kravata u Parizu. Stare i mudre knjige svjedoče da je jedan mali europski narod osvojio više svijeta od Batukana i starih Rimljana. I u sredinom 17. stoljeća krenuo je svoje konjevke između Panonske ravni i Jadranskog mora i stigao tiho, bez mržnje i oružja, u bezbrojna mjesta poznatog svijeta. I danas se posuda vide tragovi toga osvajanja. Simbol moga naroda nose već ljudi cijelog planeta. Nose ga blizu srca, onih grli oko vrata poput dragog prijatelja. Ste li znali da kravata potječe od Hrvata? Dizajn prvih Croata kravata naručen je od poznatih likovnih umjetnika. Danas tvrtka Croata ima vlastiti dizajn studio u kojemu se stvaraju novi motivi vođeni osnovnom idejom da kravata nije samo ukras, nego i medij komunikacije. Tako se uz hrvatsku baštinu rade i kravate s globalnim ekološkim motivima, obnovljivih izvora energije i sl. Iako danas postoje potpuno automatizirani strojevi za šivanje kravata, tvrtke koje drže do visoke kvalitete još ih uvijek rade ručno, tek uz pomoć nekih jednostavnih pomagala. Kakvoća kravate upravno je proporcionalna količini ručnog rada tijekom njezine izrade. Završno prošivanje, pričvršćivanje prstena i zaglačavanje nužni su da bi kravata trajno zadržala dobar oblik. Elle est très belle. Je la porterai.